49. Turkish Airlines obezbijedio karte na Brajevom pismu za osobe oštećenog vida, s engleskog prevela Katarina Bigović. Iz Turkish Airlinesa je u četvrtak 26. oktobra 2017. godine saopšteno da će obezbijediti karte na Brajevom pismu svojim korisnicima osobama oštećenog vida koje putuju sa aerodroma Ataturk u Istanbulu. Karte će biti štampane na posebnom šalteru koji će biti postavljen kod međunarodnih terminala. Izvršni direktor Turkish Airlinesa Bilal Ekşi podijelio je ovu vijest putem Twittera, a u petak 27. oktobra 2017. održan je javni događaj na aerodromu Ataturk, koji je imao za cilj da informiše javnost o ovoj mogućnosti i da najavi da će i na drugim aerodromima nastojati da obezbijede ovu mogućnost za sve putnike oštećenog vida. Također su objavili sliku karte kako bi pokazali kako ona izgleda. Karta je urađena na crnom tisku, Brajevom pismu, izgleda kao karta koju dobijaju svi putnici sa ištampanim podacima i na crnom tisku u i Brajevom pismu. Turkish Airlines ima 328 aviona koji lete na 300 odredišta u 120 zemalja, uključujući 251 međunarodno odredište i 49 domaćih. U avgustu 2017. godine ostvarili su najveći uspjeh od kada je u pitanju popunjenost kapaciteta. Od 84,3% sa 7,4 miliona putnika. Prošle godine prevezli su 62,8 miliona putnika.